Samo u četvrtak 1. avgusta u pozorišnoj sali Sportsko-kulturnog centra u okviru projekta Mobil 3D Cinema biće prikazani filmovi Čuvari tajnog kraljevstva Krisa Vejđa, Svetski rat Z Marka Forestera i Čovek od čelika Zeka Snajdera. U 17 časova biće projekcija filma Čuvari tajnog kraljevstva. Film je sinhronizovan, za decu je. Glavne uloge u sinhronizaciji tumače Teodora Živanović, Siniša Ubović, Marko Janketić, Marko Živić, Dragan Vujić, Aleksandar Srećković Kubura. Nakon toga publika može pogledati i akcioni film. U 19 časova biće projekcija filma Svetski rat Z, on je po gledanosti na prvom mestu. Glavnu ulogu igra Brad Pitt. Napomenula bih da je i naš glumac Nikola Đuričko imao epizodnu ulogu u tom filmu. Zatim u 21.15 sledi film Čovek od čelika Superman. U pitanju je akcija, avantura, fantazija. Cena karte je 250 dinara, što je jako povoljno s obzirom da se u drugim bioskopima kreće od 320 dinara pa do 500. Naočare se uzimaju u ulazu u pozorišnu salu. Projekat pokretnog bioskopa inicirao je direktor preduzeća za filmsku, TV i videodistribuciju Art Vista iz Beograda Zoran Cvetanović. Cilj projekta jeste oživljavanje bioskopske mreže i omogućavanje ljudima u unutrašnjosti da gledaju popularne domaće i strane filmove u uslovima najkvalitetnijeg bioskopa. Plan nam je da jednomesečno na ovaj način emitujemo 2-3 filma za početak. 3D projekcije su posljednja revolucija u gledanju filma, jer stvaraju atraktivnije, živopisnije slike o bliže stvarnosti i specijalne naočare nam obezbeđuju iluziju dubine, tako da Obrenočani iskoristite ovu priliku i dođite u četvrtak da se opustite uz odlične filmove. Kao i svakog četvrtka, kako su građani Obrenovca navikli, i ovog četvrtka biće projekcija nemačkog filma u letnjoj bašti Sportsko-kulturnog centra. Film se zove Čežnja i počinje u 21 čas, ulaz je besplatan. Vrlo brzo publika će u bioskopu Sportsko-kulturnog centra moći da pogleda i nove Štrumfove.